Evropski parlament mladih je najveća platforma za političku debatu i obrazovanje srednjoškolaca i studenta u Evropi. Prisutni smo u 40 zemalja širom svijeta, u Bosni i Hercegovini od 2013. godine. Tamo se odlučuje o vašem nastavnom planu, ovom programu. Tamo se odlučuje hoće li Šekspir biti iz udruženja anonimnih romantičara ili će biti politički aktivista, onaj koji je koristio umjetnost da govori o svim anomalijama u društvu, onaj koji je koristio umjetnost da se bori protiv nepotizma, korupcije. Ja sam samo jednostavno odlučio da se prijavim da ja pokušam održati predavanje. U BiH postoji nešto što se zove Microsoft Community gdje možete doći, izaći, prezentirati, probati svoje vještine, prezentacije, znanje i onda možete eventualno ići korak dalje.